Kako nezvanično saznajemo, dr. Predrag Terzić je podneo ostavku na mesto gradonačelnika Kraljeva. Ostavka je overena kod notara danas u prepodnevnim časovima. Odredbom člana 50 Zakona o lokalnoj samoupravi propisano je da predsednik opštine, u ovom slučaju gradonačelnik, odnosno zamenik predsednika opštine ili član opštinskog veća koji su razrešeni ili su podneli ostavku, ostaju na dužnosti i vrše tekuće poslove do izbora novog gradonačelnika, zamenika gradonačelnika ili člana gradskog veća. Po redovnoj proceduri predsednik Skupštine grada predlaže kandidata za novog gradonačelnika.